Gradski većnici su na 70. sednici održanoj danas oformili nekoliko komisija i jedno radno telo, čiji će se rad u budućem periodu odnositi na pitanja od značaja za građane i lokalnu samoupravu. Doneto je rešenje kojim su imenovani članovi komisije koji će razmatrati pristigle projekte na gradskom konkursu za sufinansiranje projekata iz oblasti javnog informisanja za 2017. godinu, a članovi ove komisije su Miodrag Miljković, član Društva novinara Niša, Milan Petković ispred Društva novinara Vojvodine i Slobodan Marković iz Vranja, profesor filozofije i dugogodišnji aktivni član UNS-a. Formirana je i komisija koja će raspisati konkurs za članove lokalnog antikorupcijskog foruma. Članovi ove komisije su ispred UNS-a Radoman Irić, ispred UNS-a Zoran Veličković, ispred Romskog kulturnog centra Kaja Reimović, ispred Pedagoškog fakulteta Danijela Zdravković, ombudsmanka Maja Mitić, Stole Filipović ispred Subnora, Branislav Popović ispred Privredne komore Srbije. To je komisija koja je formirana i koja će raspisati konkurs za formiranje, odnosno za izbor članova LAF-a. Većnici su obrazovali i Komisiju za reviziju korisnika stanova u sistemu socijalne zaštite. Predsednik ove komisije je Miloš Antanasijević, a članovi su zaposleni u Gradskoj upravi i Centru za socijalni rad. Obrazovana je i radna grupa za utvrđivanje činjeničnog stanja na objektima koje koriste mesne zajednice u seoskim sredinama na teritoriji grada Vranja. A zadatak ove komisije je da izlaskom na lice mesta utvrdi stanje u kome se nalaze objekti koji koriste mesne zajednice na seoskim područjima na teritoriji grada Vranja i drugim objektima u javnoj svojini i da se utvrdi ko su korisnici navedenih objekta, po kom osnovu ih koriste, a nakon utvrđenog činjeničnog stanja radna grupa će sačiniti predlog mera koje nadležni organ treba da preduzme u vezi sa navedenim objektima. Na sednici je data saglasnost na pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mesta u Istorijskom arhivu 31. januara u Vranju. Izmena se odnosi na usklađivanje sa zakonom o kulturi. Po rečima portparolke Zorice Jović, u ovoj ustanovi zaposlen je 21 radnik, uključujući i direktora. Većnici su dali isključivo pravo javnom preduzeću Zavod za urbanizam za vršenje tehničkog pregleda objekta na prostoru privredne zone Bunduševac 2. A radi se o hidrotehničkoj instalaciji, vodovodne mreže, atmosferske i fekalne kanalizacije i pristupne saobraćajnice, sve na prostoru PDR-a Bunduševac 2. Na 70. sednici Gradskog veća, pored navedenih tačaka, usvojen je i izveštaj o realizaciji manifestacije Vranjsko kulturno leto 2016.